U sali Bioskopa Vojvodina u Bačkoj Palanci od 1. do 4. marta u okviru francuskog filmskog karavana Omaž Cezarima biće prikazana 4 filmska ostvarenja. U čast filmske nagrade Cezar, koju filmovima koji su prikazani tokom prethodne godine, dodeljuje Francuska akademija filmske umetnosti. Kulturni centar Bačka Palanka nastavlja uspješnu saradnju sa Francuskim filmskim institutom u Srbiji. Ova saradnja traje već neke 4 godine i do sada smo prikazali 16 ciklusa francuskog filmskog karavana, znači bilo je raznih ciklusa, a ovaj ciklus koji ste spomenuli je 17. koji ćemo prikazati u gradskom bioskopu Bačka Palanka. 1. do 4. marta sa početkom u 20 časova biti prikazani filmovi 1. marta film Cezar, 2. marta film Serafina, 3. marta Kapetan Conan i 4. marta Camille kod Claudel. Ciklusi francuskog filmskog karavana organizuju se u saradnji sa Francuskim institutom za kulturu. Do sadašnjih 16 prikazanih ciklusa u Bačkoj Palanci imali su svoju stalnu publiku. Uvek bude nekako isto interesovanje u smislu da kad prođe ciklus i kada treba da obavestimo Francuski filmski institut o poseti, uvek imamo jedno 200 gledalaca otprilike, manje više, koji dođu i pogledaju ove filmove. I primetili smo da uvek ista publika dolazi da gleda francuske filmove, znači postoje već ljubitelji francuskog filma u Bačkoj Palanci. Ovom prilikom pozivam sve one ljubitelje francuskog filma da dođu i pogledaju neki od ovih filmova. Nagrada Cezar smatra se francuskim ekvivalentom američkog Oscara, a ceremonija dodele nagrada koja se organizuje od 1975. godine, ove godine biće 2. marta u Parizu.